Sukobi stranačkih lidera na BH političkoj sceni redovno se prenose na najvažnije nivoje vlasti, a posljednjih mjeseci utjecali su i na rad predsjedništva BiH. Tako se ponovo nameće pitanje o tome koliko je u interesu naše zemlje da domaći političari istovremeno obavljaju najviše državne i stranačke funkcije. Ustaljena praksa prepisivanja od evropskih zemalja čini se funkcioniše samo onda kada to odgovara političkom vrhu naše zemlje. Dok je u većini zemalja nespojiva pozicija predsjednika države i lidera stranke, u Bosni i Hercegovini čista suprotnost. Sva tri člana predsjedništva BiH kada su preuzeli mandate, već su vodili i političke stranke. Posljednjih dana odnosi među liderima vladajuće koalicije Bakira Izetbegovića i Dragana Čovića uzburkali su se do te mjere da je prijetila blokada institucija. Te je postalo jasno da ne mogu u potpunosti odvojiti stranačku politiku od interesa države. U našoj zemlji za to nema zvaničnih inicijativa. Nisam optimista, ali kao ideja mi se jako sviđa i mislim da je to u stvari jedan standard u većini demokratskih zemalja. Dakle, ne mora biti propisano zakonom, ali bi bilo logično da neko zamrzne svoj status u političkoj partiji jer treba da bude i dovolja funkciju ime svih građana. Još ima vremena do općih izbora 2018. godine za izmjene izbornog zakona u kojem bi se ovo pitanje reguliralo.